can eat right down here. You know, grilled festival. Nothing like it. You've never seen anything like this. Meat at this place. I promise you. Just come. This is your man. I promise you. But the kingdom is God, it's not food, it's the kingdom. The kingdom of God is all about fish, yeah. It's all about food, it's about the power and the gospel. So we are here, just checking out, we are happy to be here, trying to thank God for this place. Church here in Leskovac, where our meeting starts from tomorrow. Three sessions, a morning and evening session on Sunday, and we look forward to your presence. God bless. Ojačati kroz njegovu reč, kroz njegovu pomazanje novo koje će nam dati večeras.
kroz svoju reč, gdje će nas osnažiti, ohrabriti i ojačati. To je Bog. Znate, Bog nas poziva da nas menja i da čini nove stvari u našim životima. Znate, evo, ja sam se vratio sa nekog, da kažem, odmora, umorni, nego što sam bio. Ali hvala Bogu. Danas sam se odmorio u domu Gospodina. Slavu Bogu. Znate, kada god pogledam večeru Gospodnju ili pričest, mislim da do sada nisam to rekao, ja se posjećam onog poznatog stiha, koji je veoma poznat, čak i deca ga znaju. Mnoge duše su se spasli kroz taj stih, nego kroz bilo koji drugi. A to je Evanđelje po Jovanu 3.16. I tamo Božja reč govori, jer je Bog tako zavolio svet, da je dao svog jedinog sina. Da svakako veruje i klanjati se pred tvojim imenom. Da će svaki jezik tebi reći da si ti svet, da si ti svet, da si ti svet, svet, svet. Aleluja. Ja te molim, Gospode, podigni nas. Podigni nas i osnaži nas. Da to sada izgovaramo iz srca. Da to sada govorimo da smo još na zemlji. Da to sada govorimo da se pridružimo anđelima. 24 starešinama i 4 živa bića koji slave to ime. Da se pridružimo danas i da pevamo istu pesmu. Tvoje govore o tvoje svetlosti, o tvoje veličini, o tvoje dobroti, o tvoje milosti, o tome ko si ti. Jer nema ni jednog osim tebe. Jedini Bog je svet i jedini Bog je pravedan. Ti si Bože. Zato tvoje ime slavimo i zato tvoje ime veličimo danas. Hvalimo te, Bože naš. Džilabe, haleluja! Haleluja!
Thank you.
Može slobodno
nas i da zahvali Gospodu za neku dobroću, za neku milost. Kaže, proslavlja Boga dušo moje i ne zaboravlja ni jedno dobro što ti učini. On ti prašta sve grehe, on te spašava i celuje svu bolest tvoju i pokazuje milost u tvojem životu. Haleluja, veliki Gospod. Dragi moji, mi ulazimo u drugi deo naše službe, to je lomljenje hleba ili pričast, večera Gospodnja. I znate, Božja reč veoma jasno govori o tome. Kada pročitamo prvu Korinčanima, 11. poglavlje, tamo nam Pavle govori o tom događaju. Jasno. To je bilo dan kada Isus ustanovio pričast ili večer Gospodnju. To je bilo dan za vreme Paske. Može slobodno da sedite ko žele. Onda ćemo kasnije ustati. Ali bit ću veoma kratko. Isus je jasno rekao, ja sam hleb života u evanđelju koji imam. I svako koji jede ovaj hleb, neće umreti. Isus je govorio o svom telu. I to je veoma jasno večeras da razumemo. Da kad pristupamo ovom stolu, kada pristupamo lomljenje hleba, i kada razmišljamo o hlebu, kada razmišljamo o vinu sa čašom, onda mi razmišljamo o telu našeg Gospoda Isusa Hrista i razmišljamo o njegovoj prolivenoj krvi na Golgotskom krstu. I znate, sve to Isus učinio radi tebi, radi mene. Dao je svoj život, dao je svoj krv, da bi mi bili blagoslovljeni. Da bi mi bili blagoslovljeni u njemu. Jer uzeti od hleba i uzeti od čašu jeste uzeti blagoslov u život. Uzeti od hleba i uzeti od čašu jeste biti iseljen. Uzeti od hleba i uzeti od čašu sa vinom jeste biti blagoslovljen u Gospodu. Jeste biti spašen. Jeste činiti volju Gospodnju. Jeste stupiti u zavet sa Isusom Hristom. To je ono što Isus rekao. Kada pijete iz čaše, vi činite jedan novi savez kroz moju krv, koja je prolivena, koja će biti prolivena na Golgotskom krstu. To je rekao za svoje učenike. A za nas, danas, večeras kaže, kada uzimate čaše sa vinom, vi činite novi savez sa mnom kroz moju krv, koja je već prolivena na Golgotskom krstu. I taj savez jeste. Jeste da ste moji. Taj savez govori da pripadate meni. Taj savez govori da ćete biti zaštićeni u mojim rukama. Taj savez govori da ćete biti oni koji ćete biti sa mnom tamo gde sam ja. O tom savezu Isus govori. O savezu da pripadamo njemu. Da smo njegovi. Da nismo više svoji. Ponekad čak i kad želimo da budemo svoji, on ne daje. On govori, ne, ne, vi ste moji. Vi meni pripadate. Zato neka volja našega života bude ona koja će se podrediti njegove volje. Da pripadamo u potpunosti njemu. Da pripadamo njemu. I da činimo ono što on želi od nas. Da činimo ono što je njegova volja za nas i za naše živote.
A njegova volja za naš jeste blagost, to što sam rekao. Mm. Zamolit ću džakona naše crkve da dođu naprijed. Halleluja. Slavu ti se. U Jerusalemu, za vreme paske, sva jevreska plemena su došli da daju i da pristupaju tom prazniku. Isus je tako također bio sa svim učenicima. Za to večer. I Božja reč govori da Isus te večeri u toj sobi gdje je bio sa svim učenicima ustanovio nešto novo nego što su oni planirali. Učenici su mislili da će Isus ponovo biti sa njima i jesti pasku kao što je jeo ranije. Ali ovog puta Isus je promenio. U jevrejskom zakonu su postojale 4 čaše koje su trebali da ispiju. Svaka čaša imala značaj onoga što se desilo dok su hodali jevrejski narod kroz pustinju. Ali Isus je rekao, sada ćete piti samo iz jedne čaše. I ta čaša će biti moja krv koja će biti prolivena na Golgotskom krstu. Jećete ovaj hleb, ali nećete da ga jedete kao što ste jeli ranije. Kao presni hleb koji se sećate da ste bili u pustinji i ono što sam vam ranije rekao, nego ovo će sada biti moje telo koje će se predati za vas. Isus je uzeo hleb, Bože rečem Bogu, blagoslovi i prelomi, rekao i uzmite ovo telo moje koje se predaje za vas. Posle večeri uzeo čašu i rekao je čaš novi savez kroz moju krv koji ćete činiti sami. Kada god pijete iz nje, vi ćete da se posjetite svega onoga što sam ja činio za vas. Dragi moji, večeras, danas mi ćemo da se posjetimo svega onoga što Isus učinio za nas. Dok pristupamo da uzimamo od hleba i od čaše, hajde da razmišljamo o svemu onome što Isus učinio za nas i za naše živote, kako bi mi bili blagoslovljeni, spašeni i isceljeni kroz njegovu hvalebnu krv. Zamolit ću da brat nama moli nad blagoslov hleba, a da brat Ekre moli nad blagoslov vina. Haleluja. A zamolit ću vas sve ponovo da ustanete. Haleluja. Dobar hvalinajem. Pogledajte da je ovdje šajla divetu vanu tu. I glitno je peze djela. I je divet djela kad se ti nalazi oko vas u tuče žene. Djela, hvala će za svakog kapka, gleda desni korak. Hvala će djela su omuljano mesto ovdje. I ne samo su omuljano djelo već, a vas od tu omuljano djelo omogući dža, a mentora me već u životu. Da to vreme djelo po svakog rekama rovija, da spasi vreme djelo. Teleme da dela svako proklestvo dela i da vam rane kleto majstce. Se ne bi dva dela u deset i nalim kod vas u čeđanju. Dela mete na vebu, gospodin Ava Krava Ropa, predstavili dela klikanđirine. Krava Roče je bilo to bud čestice, da će arme, da to bud strane će raje kloter. Dela učini klo narodu, da pričini dela i sa oblagoslov to vel dela tu će to narod, tu rada. Neka ti zajednica da blagoslovi me, Isuse Hriste, ne na veru. Tu će ko nam ovdje. Gospode Isuse Hriste, dajemo ti hvalu i slavu što možemo da damo stati po tebi. Da možemo, Gospode, da se posjetimo da sve ovo je učinio za nas. Ne samo da se učinio, Gospode, još i današnji reči. To vas mi se zahvaljujemo i zajedno da ti ti veri si, ne veri vam da reči. Gospode, gledaj tu čašu moja slavu Hriste, u kojoj se nalazi vino, mi gledamo tvoj prvi posljednici. Sećemo se, Gospode, da tvoje ranjene ruke, Gospode. Sećemo se, Gospode, da smo mi bio, Gospode, sa povjetom na prvi posljednici. Gospode, Isuse Hriste, da te ruke prebavimo. Hvala ti da od tvoje krvi, Gospode, Isuse Hriste, da mi možemo da budemo spašeni. Gospode, hvala ti. Hvala ti i uvijek osnovi si hvala. Uvijek se sećamo da ti najveći Bog. Hvala te hvalimo i radujemo, Gospode. Hvala ti, Gospode, i si ti to sve učinio radi nas i iz ljubove prema nama. Tebi dajem potrebu, hvala ti, hvala ti.
Aleluja. I Bože, rečem govor o toj posljednje noći kada Isus bio sa svim učenicima. Isus je uzeo hleb, blagoslovio, prelomio, rekao je: uzmite i jedite, ovo je telo moje koje se predaje za vas. To činite meni za spomen. Draga moja braćo i sestre, večeras i mi uzimamo od hleba koji predstavlja telo našeg Gospoda Isusa Hrista za spomen njegov dok on ponovo ne dođe po nas. Bože, rečem govori da je posle večeri Isus uzeo čašu, blagoslovio, rekao je: ovo je čaša novi savez u mojoj krvi. Kada god iz nje pijete, činite to meni za spomen. Čaša, novi savez. Savez sa Isusom. Savez kroz njegovu prolivenu krv. Savez. I danas se posjećamo toga saveza da Isus umro na krstu radi nas. Da je prolio svoju dragocenu krv. Draga moje braće, moje sestre, uzimamo ovu čašu sa vinom koji predstavlja krv našeg Gospoda Isusa Hrista za spomen dok on ponovo ne dođe po nas. Haleluja. Nebeski Oče, hvala ti za tvoju dobrotu, tvoju milost i tvoju ljubav. Gospode, mi vidimo tvoju ljubav kroz ono što si dao. Tvoju dobrotu i Tvoju milost za nas pokazana na delu. Da si dao što si, ono što si najviše voleo. Dao si svog jedinorodnog sina za nas i za naše živote. Da bi mi bili blagosloveni, da bi mi bili spašeni, da bi mi bili iscreni i da bi mi bili blagosloveni. Isuse, hvala ti za sve ono što si učinio radi nas. Hvala ti da si dao svoj život. Dao si da tvoja krv bude prolivena. Hvala ti za svaku bol, za svaku agoniju, za svaki udar, za svako šibanje koje si podneo. Za nas i za naše živote. Sve ono što smo mi trebali da podnesemo, ti si podneo da bi nas spasio. Hvala ti. Hvala ti da si ti, Gospode, pobedio smrt. Da nisi ostao u grobu, da si trećeg dana vaskrsnuo. I tvoje obećanje jeste da si ti Bog. Da si ti Bog. Bog koji si obećao. Da ćemo jednoga dana piti iz jednog novog vinograda koji si ti otišao da priprema za nas na nebo. Hvala ti za to tvoje obećanje. I hvala ti da ćemo jednoga dana biti sa tobom na tom predivnom mjestu. Ali mi te molim, daj nam snage u ovim vremenima dok čekamo tebe da ti dođeš. Daj nam snage da te čekamo spremno. Pomogni nam u svim našim nevoljama, poteškoćama, slabostima da kroz tvoju prolivenu krv na Golgotskom krstu, kroz snagu i moć tvoje krvi budemo jaki, osnaženi, blagoslovljeni i da se borimo protiv svakog iskušenja. Molimo te, Isuse, i da pobeđujemo sa tobom u tvoje sveto ime. Molimo te za brata Slaveta. Molimo te za njegov život. Molimo te za njegovu potrebu. Ti se dotakni do njegovog života i ti čini tvoje delo i tvoje čudo nad njim. Molimo te za svu moju braću i sestre koji su bolesni, koji su nemoćni, koji su slabi. Ti se dotakni, ti celi, ti čini tvoje delo. Blagoslovi našu službu i nadalje, Gospode, molimo te. Molimo te, blagoslovi tvoju reč. Neka tvoja reč dolazi u sili pomazanja, Gospode. Osnaži nas, podigne nas i ojača nas kroz tvoju reč. Neka tvoja reč bude blagoslov večera za nas. Neka tvoja reč bude blagoslov za tvoj narod. Neka tvoja reč, Gospode, bude ona koja će pasti na dobro tlo i donesti rodi plod. Ja te molim, neka tvoj pomazani govor u sili, u snazi, u autoritetu. Jer tvoja reč je snaga, tvoja reč je mač sa obe strane oštar. I neka seče sve ono u nama što nije po tvoje volji, da budemo spremni za tebe. Ja te molim, Isuse, u tvoje ime, u ime Oca i Sina i Svetog Duha. Amen. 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 Zamolit ću vas da sedete. God rewards the faithful. Bog nagrađuje verne. To be faithful means to stand firm. A biti veran znači stajati čvrsto. It means to trust in God. Znači verovati Bogu. It means to be 100%.
da vodiš ovu službu dragocene svete duše. I molimo te da pomazuješ tvoju reč, pomazuješ usta bratu koji će govoriti, Gospode. Neka se prepune njegova čaša, Gospode. Neka se izgleda narodu tvoj. I molimo te da i danas ne budemo samo slušači, već i tvorci tvoje reči. Hvala te. Za tvoju ruku, za tvoje pomazanje, za tvoju silu, za ono što ćeš ti i danas činiti. Hvala te u ime Oca, Sina i Svetoga Duha. Amin.